Osnovnoj školi Dimitrije Tucović iz Čajetine obnovljen je status eko škole, što je jedna od novosti od prethodne sednice eko odbora, a fokus eko škole će i u naredne dve godine biti na otpadu. Eko škola i eko odbor nastavljaju saradnju, a u prethodnom periodu obeležen je Svjetski dan čistih planina, pravljeni su novogodišnji ukrasi od reciklažnog materijala, a uključili su se i u projekat Svaka limenka se računa, u okviru kojeg će ponovo pripremiti pesmu koju će izvoditi od instrumenata napravljenih od limenki. Na prvoj sednici u 2021. godini dodeljene su nagrade za literarni i likovni konkurs Eko kodeks, a prva mjesta osvojili su Jovana Kuzeljević, Tijana Ponorac, Đuđe Džambasović i Pavle Drobnjak. I ove godine učenici su učestvovali na likovnom i literarnom konkursu za izradu Eko kodeksa. Naša ovogodišnja tema je otpad. Učenici su bili kreativni kao i prethodnih godina. Ono što je važno da napomenem jeste da se možda učenici više likovno lakše izražavaju nego literarno, ali je bilo dosta i uspjelih literarnih radova. Nagradili smo ukupno 11 učenika, s tim što je jedna učenica osvojila nagradu i na likovnom i na literarnom konkursu. Učenici su nagrađeni u kategoriji mlađih razreda na likovnom konkursu i posebno na literarnom konkursu i posebno učenici starijih razreda na likovnom i posebno na literarnom konkursu. Za naredni period planiraju se vršnjačka edukacija o kompostiranju, istraživački rad o tome gdje završava otpad, naročito baterije i sanitarni otpad poput maski. Ponovo će biti raspisan literarni konkurs sa temom otpada jer je to tema eko škole. Još uvijek nije poznato kako će biti sproveden eko vašar, ali se zna da će prihodi biti usmjereni na pomoć djevojčici Marti Pavlović.